Poštovani gledalci, dobroveče, pratite Hroniku na dlanu i narednih 40 minuta govorit ćemo o svim aktuelnostima, o danu koji je već polako na izmaku, a mnogo toga aktuelnog obeležilo je današnji dan, mnogo toga nam tek predstoji u dane vikenda. Danas ćemo između ostalo govoriti o saradnji policijskih i carinskih službi Srbije i Bugarske. Ovo je bila tema konferencije za novinare koja je danas održana u upravnom okrugu. Između ostalog bit će reći i o sutrašnjoj konferenciji, regionalnoj konferenciji slobodnih zona jugoistočne Evrope. Učestvuju i predstavnici slobodne zone Pirota. Pored ostalog, ono što nas očekuje u dane vikenda je škola operativne urologije. Tradicionalna škola operativne urologije ove godine okupit će oko 120 stručnjaka iz cele Srbije. Najavit ćemo i neka zanimljiva kulturna dešavanja i neke aktivnosti koje idu u prilog razvoju turizma. Pored ostalog, najavit ćemo i Zlatni kotlić Pirota koji se održava u subotu na Keju. Naravno, to nije sve. Na početku vesti dana, nakon toga opširnije o najavljenim temama. Odlična saradnja policijskih i carinskih organa Srbije i Bugarske. Regionalna konferencija slobodnih zona jugoistočne Evrope u Beogradu. Škola operativne urologije ovog vikenda u opštoj bolnici Pirot. Marmil i Pampers vas daruju. Drage mame i tate, kupovinom Pampers pelena i Pampers vlažnih maramica stičete mogućnost da osvojite vredne poklone. Za više informacije obratite se u najbliži Marmil maloprodajnim objektima. Hajde da se zabavimo! Možete da zaštitite baš sve što želite, ali mi možemo. Dunav Kasko osiguranje, za vaše dobro. Kao što rekao smo, današnji dan obeležili su brojni događaji. Na samom početku čućete detalje koji su izneti na današnjoj konferenciji za novinare u upravnom okrugu Pirot. Načelnik okruga, dr. Aleksandar Sućirić, govorio je o saradnji policijskih i carinskih službenika Srbije i Bugarske. Nakon završene sezone godišnjih odmora, načelnik Pirotskog upravnog okruga Aleksandar S. Ćirić imao je sastanke sa upravnikom carinarnice Dimitrovgrad Petrom Kostovim i načelnikom granične policije Nenadom Vučićem, na kojima je ocenjeno da je saradnja policije i carinskih organa Srbije i Bugarske odlična. I složili smo se da je saradnja na izuzetno visokom nivou, obzirom na to i da na prelazu Gradina tokom letnjih meseci i tokom velikih gužvi čekalo se izuzetno retko više od sat vremena. Tako da u odnosu na druge probleme koje smo imali na drugim graničnim prelazima stanje je bilo izuzetno dobro i to je sve zahvaljujući dobroj organizaciji carinske službe, isto kao i granične policije obe države. Posao olakšava i to što je zaživeo zajednički call centar na bugarskoj strani na Kalotini, odakle stižu dragocene informacije. Granične policije Srbije i Bugarske imali su i zajedničke patrole. Da je saradnja odlična, potvrđuju i zvaničnici naše ambasade u Sofiji. To je došlo do izražaja u vreme katastrofalnih poplava u Srbiji. Obzirom na one velike katastrofe koje smo imali, poplave tokom maja meseca, takođe se pokazala kvalitetna saradnja kako sa srpske, tako i sa bugarske strane graničnih organa, jer tada je oslobođeno carine preko 20 šlepera pomoći zahvaljujući bugarskoj vladi i njihovim firmama, takođe zahvaljujući sredstva koja je obezbeđivala naša ambasada sa našim ljudima u Sofiji. Tu je prošlo desetine i vatrogasnih vozila, vozila za čišćenje ulica, sami vatrogasci, 27 od njih u startu su otišli pravo u Paraćin i posle cele sezone došli smo do zaključka da je saradnja na visokom nivou. Jedno od novinarskih pitanja bilo i kakva je sudbina AH Mure. Gospođa Mojica izjavila da će uspeti da nađe sredstva za ponovno obavljanje proizvodnje u AH Muri.
To su informacije koje jedino imamo. Što se tiče vlade, oni su upoznati i Ministarstvo privrede je upoznato sa tim, ali još nemamo nikakvu informaciju o ikakvom dogovoru vlade dve države po tom pitanju. Načelnik okruga Ćirić je ovu priliku iskoristio da najavi i dva saveta okruga koji će biti održani do kraja godine. U subotu 20. septembra u 11:30 na srpskom i grčkom vojničkom groblju u Pirotu je komemorativna svečanost i odavanje počasti srpskim i grčkim vojnicima stradalim u Prvom svetskom ratu. Ceremoniji polaganja venaca i odavanje počasti prisustvovaće ambasadori Grčke i Kipra, vojni izaslanici brojnih zemalja, predstavnici generalštaba iz Soluna, Vojske Srbije, Ministarstva rada i socijalne politike, lokalne samouprave i okruga. Pomen palim borcima održat će episkop Niški gospodin Jovan, sveštenici iz Pirota, očekuje se i prisustvo mitropolita iz grčkog grada Patre, očekuje se i prisustvo brojnih udruženja građana iz Srbije i Grčke. Ono što je aktualno i važno za slobodne zone je što će sutra u Beogradu biti održana regionalna konferencija slobodnih zona jugoistočne Evrope u organizaciji grupacije slobodnih zona i carinskih skladišta Udruženja za trgovinu Privredne komore Srbije. Inače, ovaj skup traje 2 dana. O ovoj temi razgovarali smo sa direktorom slobodne zone. Međunarodna konferencija posvećena slobodnim zonama po prvi put će biti organizovana 18. i 19. septembra u Beogradu. Dosta je značajna, cilj nam je da pokažemo kako najuspješnije zone u svetu rade i šta treba poboljšati u radu naših slobodnih zona. U stvari nama je cilj da ubedimo na neki način državu, prvo i mi da vidimo kakva su iskustva onih najboljih zona, mislim šira javnost da to vidi, da ubedimo i izvršnu i zakonodavnu vlast Republike Srbije da je potrebno uvesti dodatne poreske olakšice u slobodnim zonama, zato što svi oni koji će predstaviti svoje najbolje primere, one te slobodne zone baš takve pogodnosti imaju. Regionalnu konferenciju slobodnih zona jugoistočne Evrope otvorit će ministar finansija Dušan Vujović i ministar privrede Željko Sertić. Govorit će se o takozvanom nultom porezu na dobit privrednih društava koje posluju u okviru slobodne zone. Želimo da porez na dobit privrednih društava u slobodnim zonama bude nula. To će biti dodatni stimulans, vi na taj način ne dajete unapred investitorima novac, već kažete kad podignete fabriku, uposlite ljude i počnete da pravite dobit, nemojte da plaćate onda porez. A umeđu vremenu ste uposlili ljude, budžet će imati prihod iz PDV-a na potrošnju onih koji su primili svoje plate, imaće prihod iz doprinosa PIO zdravstvo, tako da će u budžetu da se sliju novac koji ona nije ni planirala. Tako da se u stvari tu država odriče nečega što ona u ovom trenutku i nema. Učešće na konferenciji najavili su i predstavnici Hrvatske, Makedonije, Turske, Bugarske, Belorusije i Ujedinjenih Arapskih Emirata. I pred hidroelektranom Pirot je mnogo posla, imajući u vidu da je počeo remont postrojenja. Prema informacijama koje smo dobili od direktora hidroelektrane Ljubomira Stojanovića, kompletno će biti rekonstruisan sistem upravljanja. Radiće se sanacija dovodnog tunela, generatora G2 i biti obnovljena mašinska oprema. Ukupna vrednost svih radova je oko 1,5 milijuna evra, a prema planu i obavezi prema elektroenergetskom sistemu Srbije, remont mora da bude završen do sredine novembra. Hidroelektrana uskoro bi trebala da reši problem ispusta biološkog minimuma vode, radiće se sanacija tablastog zatvarača na temeljnom ispustu, a vrednost ove investicije je 10 miliona dinara, a kako kažu nadležni, ovo je jedan od remonta većeg obima kada je hidroelektrana u pitanju. Prema informacijama iz Privrednog društva Jugoistok, DAO, zbog radova na niskonaponskoj mreži 18. septembra, povremeno će bez napona biti kupci u selima Temska i Cerova od 13 do 15 časova i selo Gornja Držina od 8 do 12 časova. Pred opštinom Dimitrovgrad su svečarski dani. Opština Dimitrovgrad proslaviće svoj dan. Praktično proslava počinje sutra, trajaće 3 dana.
Obeležavanje dana opštine počinje sutra radnim delom svečane sednice lokalnog parlamenta i otvaranjem izložbe radova akademskog slikara Zorice Kostić. Centralni dan obeležavanja je petak, 19. U 12 sati svečano će biti otvoren 11. sajam Balkanskog agrobiodiverziteta i seoskog nasljeđa. U 14 časova zakazano je otvaranje kupališnog kompleksa u sportskom centru Park, a programom obeležavanja za subotu 20. septembar planirana je dodela nagrada i stipendija povodom obeležavanja 145 godina rada osnovne škole Hristo Botev. Nakon toga slede brojne aktivnosti poput ribolovačkog takmičenja na Smilovskom jezeru, ulične trke u centru Dimitrovgrada, a u nedelju 21. na Malu Gospojinu u crkvi Roždestva Presvete Bogorodice biće služena sveta arhijerejska liturgija. Litija će ići kroz grada, nakon koje je planiran bogat kulturno-umetnički program. Imamo i najnovije vesti iz Bele Palanke. Bela Palanka je na dan opštine ugostila prijatelje iz grčkog grada Nausa. 5. jula potpisan je sporazum o saradnji između Centra za kulturu Bele Palanke i Kulturnog centra iz ovog grada. Protokol su potpisali direktor Centra za kulturu Mihajlo Sokolović i direktor Kulturnog centra Nausa Stereos Kanos. Na letnjoj pozornici tada su održani koncerti folklornih ansambala iz Grčke i Bele Palanke, kao i baletske grupe Centra za kulturu. Pre nekoliko dana delegacija Belopalanačke opštine posetila je ovaj grčki grad, učestvovala na Međunarodnom muzičkom festivalu koji je okupio umetnike iz grada domaćina, Isa Krfa. Delegaciju opštine predvodio je predsjednik opštine Goran Miljković. On je predstavio plan aktivnosti lokalne samouprave u razvoju turizma i privrede, a predsjednici dve opštine ovom prilikom razgovarali su o zajedničkim poljima rada dve opštine, posebno u oblasti turizma i poljoprivrede. Idemo sada do Babušnice. Dobili smo informacije iz ove opštine. Naime, čopor Vukova u posljednjih mjesec dana u dva navrata upadao je u domaćinstvo Dragana Jovanovića u Babušničkom planinskom selu Veliko Bonjice, zaklao 25 ovaca i jaganjaca, pričinivši štetu od skoro 2000 evra. Vlasnik stada Dragan Jovanović kaže da se njegovo domaćinstvo i tor sa ovcama nalazi pri kraju sela i Vukovima nije bila prepreka da upadnu noću i naprave pokolj. Između ostalog, Draganu Jovanoviću je opština Babušnica dala pomoć od 25.000 dinara kako bi bar donekle nadoknadio štetu, a Jovanović je rekao da je podigao ogradu od 1,5 metra da bi zaštitio preostale ovce. U narednim minutima govorit ćemo o zdravstvu, kako je i najavio direktor opšte bolnice Pirot dr. Goran Petrović. Ono što predstoji opštoj bolnici narednih dana jeste škola operativne urologije koja će ove godine okupiti više od 120 urologa iz cele Srbije. Profesori i doktori Vinka Vukotić, Goran Marušić, Miodraga Ćimović i Jasenko Dozić samo su neki od predavača na ovogodišnjoj školi operativne urologije u Pirotu. Teme ovogodišnje škole su stres urinarne inkontinencije i penis i uretre. Centralni događaj je live surgery, znači otvorene operacije uživo sa povratnom audio-video komunikacijom. To znači da će pacijenti biti operisani u operacionom bloku opšte bolnice Pirot, a sve operacije direktno prenosene u amfiteatru opšte bolnice Pirot. Za sada ima prijavljeno oko 120 polaznika škole, 120 urologa širom Srbije. Biće 13 predavača, eminentnih profesora iz Beograda, Novog Sada, Kragujevca i Niša. Operacije također rade naši profesori, direktori klinika. Predavanja su, predavanja isto prate teme i svakog dana imamo po 4 predavanja i po 4 video prezentacije. Najmlađi pacijent nad kim će se zahvat raditi ima 39 godina, a onaj najstariji 72 godine. Na školi će biti urađeno 8, eventualno 9 operacija po planu i programu. Po prvi put će u Pirotu biti urađena stres urinarna inkontinencija kod muškarca. O čemu se radi? Savremene tekovine i savremene bolesti dovode do toga da smo bili u prilici da iznalazimo razne metode i načine lečenja. Između ostalog, sve više se radi radikalna prostatektomija zbog karcinoma prostate,
a jedna od komplikacija koja se dešava kasnije, komplikacija tih operacija je upravo stres urinarne inkontinencije, odnosno nevoljni gubitak mokraće nakon operacije. Školu operativne urologije organizuju Opšta bolnica Pirot i Srpsko urološko društvo. U narednim minutima malo opširnije o vestima iz kulture. U subotu 20. septembra u 18 sati u sali Doma vojske u Pirotu koncert udruženja Aleksandar Veliki Janica Pela biće održan. Reč je o folklornom ansamblu iz grada Pela iz Grčke. Članovi ovog ansambla građanima Pirota predstavit će folklorne igre iz svog regiona jednočasovnim koncertom u Domu vojske, a ulaz je slobodan. U dane vikenda očekuju vas još dva interesantna događaja. Naime, Udruženje pčelara Pirotska dolina u petak i subotu 19. i 20. organizuje tradicionalnu izložbu meda i pčelinjih proizvoda pod nazivom Dani meda Male gospojine. Izložba će biti na uglu knjaza Miloša i Save Kovačevića, a učestvovaće članovi ovog udruženja. Dani meda su od 8 do 17 sati, a opširnije o narednom događaju u narednim minutima. Da, u narednim minutima govorimo o drugom događaju koji će biti održan na Keju, na pazarskoj strani Keja. Moj i vaš gost je ovoga puta gospodin Dragan Đorđević, organizator, jedan od organizatora, je li tako? Tako je. Zlatno kotliće Pirota je jedna manifestacija koja traje dugi niz godina, morate da priznati. Da, da. Pre svega dobroveče vama i vašim gledalcima. Ovo je, ako se ne varam, 8. godina za redom kako naše udruženje organizuje tradicionalno takmičenje u pripremanju riblje čorbe na pazarskoj strani Keje. Ono po čemu su Piroćanci poznati jeste ribolov, majstori su u pecanju, a da li su majstori u pripremanju riblje čorbe inače? Pa po svim merilima i po svim rezultatima i ono što su do sad pokazali, ne možemo da ne budemo zadovoljni njihovim umećem. Nadam se da će to umeće prikazati i u subotu, pa da iskoristim ovu priliku da pozovem sve ljubitelje kuvanja, sve ljubitelje prirode da dođu i da se takmiče u subotu pripremanju riblje čorbe. Da čujemo sad one osnovne detalje, pripreme su uveliko u toku. Da. Ono što pretpostavljam da vas najviše zabrinjava jeste vreme. Svi ovih dana gledamo vremensku prognozu. Ostalo je već rutina, morate da priznati, dugo godina to radite. Pa nadamo se da će nas vreme i ove godine poslužiti, bar je takva prognoza. Informacije su evo sledeće, znači prijavljivanje ekipe u prostorijama udruženja tokom celog dana. Mogu se prijaviti i na sam dan takmičenja gde će dobiti propozicijama. Na naše ekipe već znaju o propozicijama da se u pripremanju riblje čorbe, da riblja čorba mora da se pripremi tako da komadi mesa budu celi. Takmičenje traje 2 sata, satnice će biti sledeće, znači od 9 do 10 je priprema terena, u 10 počinje takmičenje, do 12:30 uzimanje uzoraka, ocenjivanje, dodela nagrada najboljim. Tako je, vidimo ovaj lep pehar koji će poneti. I jedno poneti lepo druženje na Keju. Tako, pehar će poneti pobednika, ove lepe medalje, pobednik, ovu lepu medalju. Izgleda. Ovu lepu medalju će poneti, ili tako, drugoplasirani i trećeplasirani, pretpomada je zlatna. Da, ovo je zlatna, Dović je i drugoplasirana ekipa. Znači, imamo dobre nagrade, vredne nagrade, najboljim ekipama. Što se tiče organizacije, tu je sve u redu, što se tiče dobrog društva i to, je li tako, sve da pod kontrolom, kažem, samo vreme da posluži. Žiriranje će trajati koliko? To je jedna procedura koja je tako. A vidite, radovi se potrebno ispoštovati. Da, da, radovi se primaju pod šifrom, znači takmičari ne znaju koji broj je u koverti, predaju se za to vreme komisija koja ocenjuje radove će biti u udruženju, tako da neće imati apsolutno kontakta sve do samog momenta ocenjivanja. Radit će tročlana komisija, svako ocenje posebno. Nakon toga liste predaje predsedniku koji sakuplja bodove i onaj koji ima najviše poena, taj je normalno i pobednik. Koliko je ekipa do sada prijavljena? Za sad je prijavljeno 12 ekipa, znači broj ekipa se uvijek kreće između
tako između 15 do 20. Nekad je bilo više, nekad manje, ali evo, to je neki stalan, ajde da kažemo, stalni broj ekipa. Ali evo, možda će biti ove godine i više, vidjet ćemo. Jel dolaze samo ljudi iz Pirota ili imamo ne, i ekipe ne. Sa strane? Uvijek smo imali ekipe sa strane. Imamo najavu da će doći jedna ekipa iz Beograda i Surčina. Tako su nam bar javili da će doći. Imamo ekipe iz Dimitrovgrada i Babušnice. Prošle godine su je bile ekipe iz Knjaževca, one tamo godine iz Zaječara, a ove godine vidjet ćemo. Koliko dugo traje Zlatni Kofić i šta se promijenilo od prvog? Pa da vam nešto kažem, počeli smo to pre 8 godina, mada znate kako, svaki početak je težak. Međutim, evo, naučili smo naše ljude i naravno edukovali da ipak kvalitetno pripreme riblju čorbu, da to bude stvarno riblja čorba, da ne bude čorba od povrća, da ne bude čorba od paradajza i tako dalje, nego da bude stvarno riblja čorba. Skinuli smo to famu da je to nešto posebno. Nije. Riblja čorba je, ovo se izuzetno lako kuva, samo treba malo ljubavi, malo više riba različitih vrsta, povrće nešto malo i to je to. Ono što je važno je da i Pirot na neki način postane prepoznatljiv i po toj manifestaciji. Eto, Bela Palanka poznata po danima Banice. Jel može ovo da se uvrsti u onu turističku ponudu? Pa da vam nešto kažem, kad čujete manifestaciju Zlatni Kotlić, obično to asocira na Vojvodinu, Beograd. Međutim, pored naših ribolovnih voda, kao što je primjer radi Zavesko jezero, kao što je Krupačko, Nišava, Visočica, gde stvarno imamo veliki broj raznih vrsta slatkovodnih riba i to u ogromnom broju i imamo velike primjerke, svake godine Liga rekorda to dokazuje, tako da nema razloga da i mi to, naročito s obzirom da se manifestacija održava na Keju. Ja mislim da je naš Kej jedan od najlepših u Srbiji i šteta da se to ne iskoristi na ovakav prigodan način. Ne samo manifestacija riblje čorbe, možemo tamo organizovati i druge vrste manifestacije, tako da, evo, još jednom kažem, štete da taj Kej ne iskoristimo malo više. Evo, kad već govorimo o ribolovu, da kažemo kakva je bila sezona ova letnja, kakva je pa bilo ne, leto? Pa ne bih mogao da kažem da je bila uspešna. Sami znate vremenske prilike kakve su bile, vodostaj je bio izuzetno visok, kiše, poplave, ali vidjet ćemo subotu. Je li bilo nekih rekordnih primjeraka? Bilo je, somi uhvaćeno 32 kg, tolstolobik 34, amur 24, to su neki primjerci koji stvarno su vredni pažnje. Posebno na Zavojskom jezeru. Tako je. Hvala vam najljepše i naravno vidimo se u subotu. Ovo je poziv vama, poštovani gledalci, da u subotu, pored toga što je pijerni dan, svratite do Keja i uživate. Da, ovo sam zaboravio samo još jednu rečenicu. Između ostalog, kuvat ćemo i riblju čorbu za sve posetioce koji budu posetili manifestaciju u jednom velikom kotliću pod znakom navoda. Tako da pozivam sve naše sugrađane da dođu, da posete manifestaciju i ujedno da probaju riblju čorbu. Pravu riblju čorbu za sve Piroćance. Hvala vam Mišljanče. Hvala vam. A u narednim minutima, poštovani gledalci, govorit ćemo o još jednoj zanimljivoj temi, baš kao i u vreme katastrofalnih poplava u Obrenovcu i Šapcu. U maju na poziv za pomoć iz ugroženih regiona oko Kladova ponovo su se odazvali pirotski radioamateri i član kluba Milan Radovanović sa opremom iz Pirota nalazi se u kriznom štabu u Kladovu. Sledi fono izveštaj specijalno za televiziju Pirot. Ja sam došao iz Pirota, iz radio kluba Pirot, samo inicijativno na poziv opštinskog kriznog štaba iz Kladova, pošto tu ima par radioamatera i nemaju dovoljno opreme, mi smo doneli smo našu radioamatersku opremu, bilne repetitore i ručne radiostanice iz našeg radio kluba Pirot, pa smo, evo, ja sam upravo u jednom selu Milotinovac pokraj Kladova na silosu gde montiram taj repetitor, pošto ovde je situacija katastrofalna, nema komunikacije, nemaju struje, ta sela, telefoni ne rade, mobilna telefonija, sinoć je tek kasno proradila MTS, do tad ništa nije bilo, mostovi do Negotina, Prokop,
ćemo malo ponovo o kulturi da govorimo. Idemo do Babušničke opštine gde je održana jedna vrlo zanimljiva likovna kolonija proteklih dana. Stol i lekovito bilje, nadomak manastira Sveta Petka u Gorčincu, inspirisali su umetnike, polaznike ovogodišnje likovne kolonije u Gorčincu. I ove godine 14 učesnika radi i stvara u ovom ambijentu u Gorčincu, znači na teritoriji naše opštine. Ove godine imamo i goste iz Pirota i Dimitrovgrada. Ja se nadam da porazgovarat ćete i sa njima, naravno. Nadam se da su učesnici zadovoljni, a mi se trudimo da, i što se tiče organizacije i uslova, da bude što bolje. I naravno, čućemo i kritike, sve su dobrodošle da bi u buduće što bolje organizovali. Dela urađena na koloniji ostaju u Domu kulture i bit će izložena na kolektivnoj izložbi krajem godine. Ja sam drugi put uopšte na likovnoj koloniji Lužnica u Babušnici. Pre nekih 4 ili 5 godina odvijala se u Strelcu, sam u Strelac, dok je sada ovde u selu Gorčince. Ambijent je izuzetan, priroda je stvarno fantastična, nešto što čovjeka inspiriše i uzdiže da može da stvara i da radi. Nešto što je vrlo važno, ljudi oko cele te organizacije, sam sastav, domaćin uopšte ovde na ovom lepom prostoru je zaista ko što treba, valjano, može da se stvara, može da se misli, se traže neke nove inspiracije i zaista sve najbolje. I zato mi je drago jer sam sa mojim poznatim ljudima, neke nisam znao, recimo polovinu sam znao, polovinu ne, i sad sam imao prilike da se upoznam sa svim lokalnim umetnicima koji stvaraju, naravno u sferi likovne umetnosti, primenjen umetnosti i tako dalje. I kažem, izuzetno je prijatan boravak. Kao i svaka kolona, jer u pitanju je druženje sa kolegama i eto, prilika da se i nešto zajednički uradi i da se upoznaju okoline i tako. Ja sam učesnik već od 97. na mnogobrojnim kolonijama. Učestvovala sam u mlekarskoj školi u Pirotu, članu druženja Pirgos Arta. I učestvovala sam na koloniji u Gadžinom Hanu redovno, već 4. godina, ovde sam dugo i volim druženja i umetnost, znači ima lepih slika, lepo je bilo druženje, malo nas je kiša omela, ali nije strašno. Organizator kolonije Dom kulture uz podršku opštine Babušnica. Naravno, nećemo zapostaviti ni sportu, u narednim minutima govorimo o rukometu. Rukometaši Pirota vredno se pripremaju za novu sezonu i pored velikih poteškoća zbog nedostatka termina za vežbanje. Dugo su radili na omladinskom stadionu. Nedavno su se preselili u halu Kej. Nedovoljan broj termina koji se poklapa sa nekim školskim obavezama, pošto nam je ekipa 80% školaraca, tako da imamo tu malih problema što se tiče okupljanja i nekog, da kažem, startnog dela, odnosno ekipe koja bi trebala da bude konstantno na okupu, makar u ovom delu kad radimo isključivo taktički deo priprema. Što se tiče samog rada, momci rade vredno, nadamo se bolje rezultate nego prošle godine. U odnosu na prošlu sezonu ekipa je na okupu. Reaktivirao se iskusni Robert Beširović. Lilić očekuje bolje rezultate nego lane. Nažalost, situacija u Rukometnom savezu Srbije je katastrofalna. Još uvek se ne zna sastav lige. Sada smo zvanično 9 ekipa, 2 ekipe imaju finansijskih problema, diskutabilno je da li će im se dozvoliti da se takmiče ove godine, ali mislim da hoće. Rukometni savez u ovom našem delu Srbije insistira na tome da budemo 10 ekipe. Kako se to se dopuni, za sada smo zvanično 9. Znači, Palanka je otišla u veći rang takmičenja. Vlasotince je došla kod nas i Žrnićar 2 se aktivira opet. Nova sezona za rukometaše počinje 27. septembra. U prvom kolu omladinski rukometni klub Pirot igra u Nišu sa drugom ekipom Železničara. Na memorialnom turniru Milan Milošević u Nišu, prvoligaš iz Niša Konstantin savladao je košarkaški klub Pirot sa 86-69. Najefikasniji u našem timu bili su Kosanović sa 23, Mladenović sa 13 poena. Večeras u susretu za 3. mesto naši košarkaši igraju sa poraženim iz susreta košarkaški klub Niš, košarkaški klub Napredak iz Aleksinca.
a u petom kolu prve ligi centralne Srbije u šahu, koje se igra u Kraljevu, šah klub Progres je poražen od Požege minimalnim rezultatom 2,5-3,5. Pobede za našu ekipu su ostvarili Todorović i Pejčić, remizirao je Paunović, dok su Petkov, Manić i Nikolić poraženi. Nakon ovog kola Progres ima 6 bodova i 14,5 meč poena. A mi naravno i dalje pratimo takmičenje prve lige centralne Srbije u šahu. Bila vam posljednja informacija o današnjem izdanju Hronike. Najavili smo neke zanimljive događaje. Naravno, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani.